Šta znači u stvari post? Da ne govorim svojim rečima, Sveti patrijarh Fotije Carigradski je govorio o postu. Ako postimo i uzdržavamo se samo od hrane, treba da upražnjavamo i vežbanje u vrlini, da razmišljamo o svom nekom unutrašnjem duhovnom stanju. A kaže dalje, ako tako ne postimo, ako post pretvorimo samo uzdržanje od hrane, to je ko kad bi čovjek napravio neku lepu kuću i ostavio je praznu, ne bi nastavio da živi u njoj. Misleći na to da cilj posta je prvenstveno, post je sredstvo kako bi mi eto umirili svoje telo i počeli da razmišljamo o svom nekom unutrašnjem duhovnom stanju. Šta znači unutrašnjem duhovnom stanju? O svojim nekim životnim, o svom nekom životnom pravcu, o nekim iskušenjima, o tome šta bi mogli da promenemo kod sebe u odnosu na svoje bližnje, na braću, prijatelje, isto tako i neprijatelje. Eto, Mojsije je postio 40 dana pre nego što je otišao na Sinaj i primio tablice. Sveti Jovan Krstitelj u pustinji posti, poziva na pokajanje, ali najveći primjer je dao sam Gospod Isus Hristos, postivši 40 dana i pozvao je sve da postimo i da se molimo Bogu, jer to je u stvari jedini način da postanemo ono za što smo pozvani, a pozvani smo da u stvari budemo deca Božija, da budemo svi jedno u Bogu, kao ono što kaže u Svetom pismu, da budemo kao što si ti. Post je u stvari eto to vreme da bi što dostojnije mi prišli i bili deca Božija, isto tako da bi se što dostojniji i bolji bili jedni prema drugima. I naravno da dočekamo što dostojnije ovaj veliki praznik i jedan od najvećih praznika pored Vaskrsa i tako dalje, Božić, kada je u stvari Sin Boži, drugo lice Svete Trojice, došao da spase ceo svet, u stvari da pozove ljude koji su pali još od praoca Adama, da kroz njega u stvari budemo svi jedno u Bogu. Ja pozivam, evo, sav verni narod da svake liturgije koja se služi tokom božićnog posta, svakog praznika u svim našim hramovima i svake nedelje dođu da se pričeste, isto vezano za svetu tajnu pričešća, ispovest nije uslov pričešća, ali je svakako dobro i treba da se obratimo svom duhovniku i zatražimo blagoslov na koji način postiti i da ispovedimo nešto što mislimo, što treba da menjamo kod sebe. Jer svi nismo iste telesne građe, nismo svi zdravi, ne radimo svi iste poslove, tako da u stvari naš duhovnik od koga se ispovedamo treba da nam eto da blagoslov na koji način da i postimo i na koji način da se pričešćujemo.